Za članove Grupe za koordinaciju i prevenciju nasilja u porodici na području Bijeljine održana je radionica pod nazivom Multisektorska intervencija i podrška u slučajevima seksualnog nasilja. Psihološki aspekat traume i nasilja, položaj žrtava u krivično-pravnom sistemu, značajno pređenje profesionalnih vještina u radu sa žrtvama nasilja i praktičan rad bile su tema radionice održane kako bi se dale sugestije za efikasnije postupanje pružalaca servisa podrške u slučajima seksualnog nasilja. Da pokušamo da pružaoce ovih opštih i specijalizovanih usluga za žrtve rodno zasnovanog nasilja malo detaljnije uputimo u specifičnosti traume seksualnog nasilja, gdje bi ti pružaoci usluga mogli da imaju neki uvid na koji način da pristupe žrtvi, a da pri tome, kako je danas bilo komentara, ovdje ne nanesu veću štetu ono koja je već pričinjena žrtvi. Današnja radionica je namijenjena profesionalcima i profesionalkama koji su zaposlene u institucijama i ustanovama koje pružaju pomoć i podršku žrtvama rodno zasnovanog nasilja, uključujući i dijela seksualnog nasilja. Također danas imamo prisutne i predstavnike organizacija koje su svakako važna karika u svim fazama podrške za žrtve. Na osnovu zaključaka i preporuka plan je da se izrade instrukcije za multisektorsku intervenciju i podršku u slučajima seksualnog nasilja. Broj prijavljenih slučajeva nasilja se povećao, što govori o većoj spremnosti za prijavljivanje i osvjetljavanje ovakvih slučajeva, rečeno je tokom današnje radionice. Mi smo prije nekih možda jače od mjesec dana potpisali protokol koji je trebao da potpišemo još mnogo prije, ali eto usaglasili smo se konačno sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, pa je došlo na red i potpisivanje, gdje su bile prisutne 9 članica te grupe plus zamjenik obusmana za djecu Republike Srpske. Nama je veoma bitan resurs koji eto imamo u gradu, jer ovo nije samo nasilje koje se dešava između odraslih ljudi, ovdje je itekako uključeno i djeca i mladi. Radionica je dio aktivnosti u okviru projekta koji Fondacija Lara realizuje u partnerstvu sa udruženjem Vive žene iz Tuzle i članica Sigurne mreže, te je dio programa UN Women kojeg financira Evropska unija, a krajnji cilj je da se obezbijedi adekvatna pravna i psihosocijalna pomoć žrtvama nasilja te poboljšaju sankcije za počinioce dijela rodno zasnovanog nasilja.